Kriza koju je izazvala epidemija koronavirusa se stišala i u narednom periodu potrebno je posvetiti se oživljavanju turizma koji je pretrpio najveće posljedice. U Olimpijskom centru Jahorina neće mirovati i za predstojeću ljetnu sezonu već su najavili niz aktivnosti koje će biti provedene. Na konferenciji za medije najavljena je i Jahorina Ultra Trail trka koja će se nakon 5 godina prvi put realizovati u organizaciji Olimpijskog centra. Za 6. međunarodnu trail trku vlada veliko interesovanje, izjavio je direktor Olimpijskog centra Jahorina Dejan Ljevnajić i dodao da će, kao i prethodnih godina, biti pripremljene 4 trke. Ove godine smo pripremili, kao i u prethodnim godinama, 4 trke. Postoji mini trka, midi, maxi i ultra. Trke su sa ITRA poenima i ono što je za ovu godinu novo i interesantno jeste da imamo partnerstvo sa međunarodnim priznatim trkama, to su Kapadokija i 100 milja Istre. Pozvao bih ljude da dođu u što većem broju. Zašto? Zato što svaka trka prolazi kroz najlepše predele Jahorine i to je ta prednost Jahorina Ultra Traila koju mi želimo da istaknemo i stavimo prvi plan, da svako dođe, istrči svoju trku i da upozna lepote Jahorine. Predsjednik nadzornog odbora Olimpijskog centra Jahorina Nedeljko Elek izjavio je da rukovodstvo Olimpijskog centra već godinama uspješno promoviše ne samo skijanje, nego i ostale sportove, ali i kulturne događaje, te da su s tim u vezi proširili svoje aktivnosti. Elek je ovom prilikom otkrio i nove projekte. Mi smo pokrenuli još dosta drugih projekata na Jahorini, gdje će biti nosila svih tih projekata, će biti javno preduzeće Olimpijski centar Jahorina. Uradili smo proširenje naše djelatnosti, počinimo se bavimo trgovinom i prometom gasom, radimo gasifikaciju cijele planine, radimo svoje poljoprivredno gazdinstvo. Elek je najavio da će u naredne 3 godine Olimpijski centar Jahorina imati još ozbiljnijih projekata, te dodao da je na skupštini akcionara Olimpijskog centra usvojena odluka o okvirnom zaduženju 99 miliona konvertibilnih maraka koje je odobrila Vlada Republike Srpske i ta sredstva bit će raspodijeljena na ukupno 5 projekata, a kao najznačajniji Elek je naveo izgradnju gondole Pale Jahorina. To je projekat koji je najveći, to je gondola Pale Jahorina. Četvorosjed koji će ići sa strane opštine Trnovo, četvorosjed koji će ići Rajska dolina, sportska hala i projekat dodatnog osnježavanja i uređenja staza. To su ti projekti koji će se finansirati iz tih 99 miliona. Nakon niza kritika koje je rukovodstvo Olimpijskog centra Jahorine uputilo ka načelniku opštine Pale, Elek ističe da je opština Pale odustala od prodaje zemlje na Jahorini, te da je opština vratila 1 milion maraka Olimpijskom centru. Imali smo posle toga par nekih sastanaka gdje sve ono što smo mi zahtijevali kao Olimpijski centar od strane opštine je ispoštovano, znači nema prodaje zemlje na Jahorini. Na tim placevima koji su se planirali prodati upravo će se graditi ona sportska dvorana na koju smo toliko investirali. Sredstva koja se ubiru na Jahorini će se vraćati na Jahorinu i već prošle nedelje načelnik uplatio 1 milion maraka na račun Olimpijskog centra i ja mu se zahvaljujem na tome što se držimo dogovora. Elek je istakao da za polaznu stanicu gondole sa Pala imaju 2 opcije, a to su Goli Koran ili paralelna gondola sa ravnom planinom. O tome će se odlučiti u narednih 15 dana, a Elek otkriva i ko je za tu odluku zadužen. Ono što je najvažnije je da ćemo mi obezbijeti sredstva uz garanciju vlade, a gdje će da bude polazna tačka, to je sigurno još nije donesena definitivna odluka. To će struka djelati, postavljamo odredi ili... Direktor.